Maj će u Staroj Pazovi biti u znaku takmičenja amatera. Već u subotu u organizaciji Saveza amatera opštine Stara Pazova biće održana zonska smotra muzičko-folklornog stvaralaštva dece za Staropazovačku i Inđijsku opštinu. Imamo tri dečije ansambla koje su prijavljene za takmičenje tradicije. To su predstavnici Kuda Branko Radičević iz Kuda Herojan Kačmerik iz Stare Pazove i Okud Inđije iz Inđije. U kategoriji mlađih imamo 8 ansambala. Najpre će nastupiti domaćini Kud Branko Radičević iz Novih Banovaca, Mladost iz Nove Pazove, Skud Čmelik iz Stare Pazove, Branko Radičević iz Stare Pazove. Nakon toga gosti iz društva Ivo Lola Ribar iz Krečedina, Kud Soko iz Inđije, dr. Đorđe Natoše iz Novog Slankamena i čast da završi nastup mlađih kategorija pripalo je Kudu Branko Radičić iz Beške. Odmah nakon tog dela krećemo sa takmičenjem starijeg uzrasta. Najprije će nastupiti Kud dr. Đorđe Natošević iz Novog Slankamena, Okud Inđija iz Inđije, Kud Soko iz Inđije, Branko Radičić iz Beške i opet naši ansambli, Branko Radičić iz Novih Banovaca, Mladost iz Nove Pazove, Okud Sveti Sava iz Nove Pazove, Branko Radičić iz Stare Pazove i članovi iz Kuda Heroja Janko Čmenić će završiti ovu godišnju zonsku smotru. Sa takmičenjima ovog meseca počinju i izvorne grupe kulturno-umetničkih društava. Poslednjeg petka u maju biće održana opštinska smotra folklorne tradicije, folklorni ansambl Klasije za nedelju 8. maja priprema i godišnji koncert. Od 11. do 21. maja biće održan 54. susret amaterskih pozorišnih društava Vojvodine. Među 8 najboljih vojvođanskih predstava dve su iz Stare Pazove. A nakon najvećeg pozorišnog festivala Centar za kulturu najavljuje i gostovanje profesionalnog pozorišta iz Kruševca. Po završetku smotre, eto maj mesec, pa ali 100% pozorišni, 25. možemo pogledati, što kaže u informatoru, komediju nad komedijama. Dundo Maro je u režiji Kokana Mladenovića, a u izvođenju Kruševačkog pozorišta. Cena karte je svega 600 dinara i one će biti već u prodaji nekdo 10. maja. Za najmlađe u okviru Dečije subote krajem meseca amatersko pozorište Mirko Tatalović Ćira iz Nove Pazove izvešće predstavu Taj ludi svet, a za ljubitelje filmova u bioskope u Staroj i Novoj Pazovi i u Novim Banovcima i ovog meseca stižu hit naslovi. Ono što nas prvo očekuje 9. i 10. crtani film Hrabri Petao, to je premijera, to je novi crtani koji je izašao pre, mislim, jedno možda mesec dana, nema ni toliko, mnogo se vidi na TV-u. Vrlo interesantna animacija, a ono što možda ljude buni jeste ovaj drugi naslov, knjiga o džungli, gde smo mi navikli da to u stvari crtani film, nije ovog puta to igrani film. Galerija Leonardo u Novim Banovcima 13. put otvara vrata u Noći muzeja 21. maja, a pre toga 11. kolektivnu izložbu radova članova umetničkog likovnog udruženja Leonardo. A već narednog ponedeljka u Pazovačkoj galeriji predstavit će se mlada pazovačka umetnica Dragana Olujić.